Poštovani građani, u proteklih nekoliko godina na planu izgradnje infrastrukture u Podgorici urađeno je jako puno. Naročito su vrijedni pažnje rezultati u oblasti saobraćajne infrastrukture. Nije bilo tako davno kada smo građanima obećali da će se u Podgoricu sa svih strana ulaziti saobraćajnicama bulevarskog tipa. Zahvaljujući odličnoj saradnji vlade, vladinih institucija i izvršne vlasti u glavnom gradu, taj zahtjevan plan je počeo da se realizuje. Izgradili smo posljednju fazu obilaznice oko Golubovaca. Izgrađen je bulevar kroz Donju Goricu i dio bulevara između Podgorice i Tuzi. Gradimo jugozapadnu obilaznicu kojom ćemo povezati Petrovački i Cetinski put i u fazi projektovanja je saobraćajnica koja će povezati Cetinsku i Nikšićku magistralu. Počeo je da se gradi i bulevar između Podgorice i Danilograda, a raspisan je tender za gradnju bulevara kroz Gornju Goricu. U završnoj tenderskoj proceduri je i izgradnja bulevara, nastavka bulevara Vilija Branta, kojim će se omogućiti kvalitetna saobraćajna veza sa autoputem, najvrednijim projektom u istoriji Crne Gore. Gradnja ovih bulevara nije imala za cilj samo bezbjedniju i udobniju vožnju, već da se u okolnim naseljima stvore uslovi za kvalitetnije poslovanje, stanovanje i za izgradnju raznih drugih sadržaja i da prigradska naselja u Podgorici, zahvaljujući boljoj saobraćajnoj vezi, ne budu više periferija, već dio šireg centra Podgorice. Bili smo posvećeni gradnji gradskih saobraćajnica od ulice Radoslava Burića, Cvijetne, Ankarskog bulevara, Vuka Karadžića, Miloje Pavlovića i desetina drugih i bit ćemo i dalje posvećeni. U toku su tenderi za izgradnju dva nova gradska bulevara, Zmaje Ovino i Veljka Vlahovića. Iako živimo u neizvjesnim vremenima, vrlo je izvjesno da će se nastaviti kapitalni, saobraćajni i infrastrukturni razvoj Podgorice. Velika podrška koju u kontinuitetu dobijamo od građana, snažna nam je motivacija da nastavimo i da budemo još uspješniji.